Početkom juna 1992. i u periodu od nekoliko dana, Milan Lukić je po kratkom postupku nehajno i hotimično ubio 12 muslimana na rijeci Drini. On je hladnokrvno ubojstvo Hajre Korić izveo na drzak i nemaran način. Kao osobe koje su iskorištavale povodne okolnosti da odu u logor Uzamnica, i Milan Lukić i Sredoje Lukić su tamo odlazili iz jednog jedinog razloga, naime da vrše nasilje nad zatočenicima. Iako je Sredoje Lukić u taj logor odlazio rjeđe od Milana Lukića, obojica su optuženih tukli zatočenike izuzetno brutalno, nanoseći im tešku i stalnu štetu, tjelesnu štetu. Pretresno vijeće je utvrdilo da je Milan Lukić igrao dominirajuću ulogu i u događaju u Pionirskoj ulici i u događaju na Bikavcu, u kojima je spaljeno živo u prvom slučaju 59 osoba, a u drugom najmanje 60 osoba. Iako Sredoje Lukić nije osobno potpalio kuću Adema Omeragića, on je znao što će se dogoditi sa žrtvama u čijem je sprovođenju do kuće Adema Omeragića pomagao. Po mišljenju pretresnog vijeća, požar u Pionirskoj ulici i požar na Bikavcu primjer su najgorih postupaka nečovječnosti koju čovjek može nanijeti drugima. U previše dugoj, tužnoj i mizernoj povijesti ljudske nečovječnosti prema drugome čovjeku, požari u Pionirskoj ulici i na Bikavcu sigurno zauzimaju visoko mjesto. Na kraju 20. stoljeća, stoljeća obilježenog ratovanjem i krvoprolićem kolosalnih razmjera, ovi užasni događaji ističu se po zlokobnosti spaljivanja, po očiglednom predumišljaju i proračunatosti koji su ih definirali, po čistoj bezobzirnosti i brutalnosti prikupljanja, zatvaranja i zaključavanja žrtava u te dvije kuće, čime ih se bespomoćne izložilo paklenom požaru koji je uslijedio, kao i po stupnju boli i patnje nanesenim žrtvama koje su tamo žive spaljene. Uništenje svih tragova pojedinih žrtava je nešto što je okrutno na jedan jedinstven način, što itekako mora povećati težinu koja se pripisuje takvim djelima. Milan Lukić i Sredoje Lukić se terete i za počinjenje zločina progona na temelju niza radnji koje su osnovu krivičnog djela. Pretresno vijeće je zaključilo da je Milan Lukić djelovao sa diskriminatornom namjerom kada je počinio te radnje za koje ga se tereti. Također, pretresno vijeće zaključuje da je Sredoje Lukić
djelovao sa diskriminatornom namjerom kada je potpomagao i podržavao izvršenje tih radnji za kojih se tereti. Sudija Robinson je iznio suprotno mišljenje, jer po njegovom mišljenju radnje u osnovu krimičnog djela koje se odnose na premještanje otprilike 70 muslimanskih civila u kuću Adema Omerovića, njihovo zatvaranje u ovoj kući za vrijeme događaja u Pionirskoj ulici. Prete smo već proglašali Milana Lukića krivim u skladu sa članom 7.1 statuta zato što je počinio progone zločin protiv čovječnosti tačka 1, ubistvo zločin protiv čovječnosti tačka 2, ubistvo, kršenje zakona i običaja ratovanja tačka 3, nehumana dela, zločin protiv čovječnosti tačka 4, okrutno postupanje, kršenje zakona i običaja ratovanja tačka 5, ubistvo, zločin protiv čovječnosti tačka 6, ubistvo, kršenje zakona i običaja ratovanja tačka 7, ubistvo, kršenje zakona i običaja ratovanja tačka 10, nehumana dela, zločin protiv čovječnosti tačka 11, okrutno postupanje, kršenje zakona i običaja ratovanja tačka 12, ubistvo, kršenje zakona i običaja ratovanja tačka 15, nehumana dela, zločin protiv čovječnosti tačka 16, okrutno postupanje, kršenje zakona i običaja ratovanja, tačka 17. Ubistvo, zločin protiv čovečnosti, tačka 18. Ubistvo, kršenje zakona i običaja ratovanja, tačka 19. Nehumana dela, zločin protiv čovečnosti, tačka 20. Okrutno postupanje, kršenje zakona i običaja ratovanja, tačka 21. Pretresno veće odlukom većine uz protivno mišljenje sudije Van den Weingarta proglašava s Milane Lukiću krivim u skladu sa članom 7.1 statuta zbog toga što je Milan Lukić počinio istrebljenje zločin protiv čovječnosti tačka 8, istrebljenje zločin protiv čovječnosti, tačka 13. Pretresno veće osuđuje Milana Lukića na kaznu zatvora do kraja života. U skladu sa pravilom 101c, Milan Lukić ima pravo da mu se uračuna vreme koje je proveo u pritvoru, što u trenutku izricanja presude iznosi 1443 dana, kao i bilo koji dopunski vremenski period koji je proveo u pritvoru koji bude proveo u pritvoru čekajući na presudu u žalbenom postupku. Ovaj podatak se navodi za slučaj da bude potreban u eventualnom daljem postupku. Prema članu 103c Milan Lukić će ostati u pritvoru ovog suda dok se ne završe pripreme za njegovo prebacivanje u zemlju gdje će izdržavati zatvorsku kaznu. Pretresno veće odlukom većine uz protivno mišljenje sudije Davida proglašava da Sredoje Lukić nije kriv u odnosu na sljedeće tačke optužnice. Tačku 8, istrebljenje zločin protiv čovječnosti. Tačku 13, istrebljenje zločin protiv čovječnosti. Tačku 14, ubistvo zločin protiv čovječnosti. Tačku 15, ubistvo, kršenje zakona i običaja ratovanja. Tačku 16, nehumana dela, zločin protiv čovječnosti. Tačku 17, okrutno postupanje, kršenje zakona i običaja ratovanja. Precesno veće zaključuje da je Sredoje Lukić kriv
prema članu 7.1 statuta, zato što je počinio nehumana dela, zločin protiv čovečnosti, tačka 20. I okrutno postupanje, kršenje zakona i običaja ratovanja, tačka 21. Precesno veće proglašava Sredoja Lukića krivim u skladu sa članom 7.1 statuta, zato što je pomagao i podržavao progon, zločin protiv čovečnosti, tačka 1, nehumana dela, zločin protiv čovečnosti, tačka 11, okrutno postupanje, kršenje zakona i običaja ratovanja, tačka 12. Precesno veće, odlukom većine, uz protivno mišljenje sudije Robinsona, proglašava Sredoja Lukića krivim u skladu sa članom 7.1 statuta za pomaganje i podržavanje ubistva, zločin protiv čovečnosti, tačka 9, ubistva, kršenje zakona i običaja ratovanja, tačka 10. Precesno veće osuđuje Sredoja Lukića na zatvorsku kaznu u trajanju od 30 godina. U skladu sa pravilom 101c, Sredoje Lukić ima pravo da mu se uračuna vreme koje je proveo u pritvoru, što u trenutku izricanja ove presude iznosi 1404 dana, kao i bilo koji dopunski vremenski period koji će možda provesti u pritvoru čekajući na presudu u žalbenom postupku. Prema članu 103c, Sredoje Lukić će ostati u pritvoru ovog suda dok se ne završe pripreme za njegovo prebacivanje u zemlju gde će izdržavati svoju zatvorsku kaznu. Zasedanje je završeno. Orais, vous y avez l'offre? Ustanite, molim.